U pripremi još jednog izbornog ciklusa u BiH, službeni Brisel ponovo je zatražio hitnu promjenu izbornog zakonodavstva. U juče usvojenoj rezoluciji Savjet Evrope upozorava na gotovo decenijsko nepoštivanje odluka suda u predmetu Sejdić-Finci, potom odluka u vezi sa Mostarom i sastavom Doma naroda parlamenta Federacije. S druge strane, zacementirani stavovi domaćih aktera. HDZ i SDA već mjesecima, svako sa svojim prijedlozima izmjena zakona. Atmosferu podgrijava i poziv SDA upućen međunarodnoj zajednici da se aktivnije uključi u ovu priču. Gotovo istovremeno dok su briselske birokrate ponovo upozoravale neposlušnu BiH da poštuje odluke sudova u Strasburu i Sarajevu, iz centrale SDA odaslat je poziv put Sarajevskih bijelih dvora da intervenšu. Da se OHR u, kako navode, dramatičnim istorijskim okolnostima uključi u rješavanje izmjena izbornog zakona i u entitetima uspostavi simetrična rješenja zaštite vitalnog nacionalnog interesa. Nije međutim navedeno da su i sami kreatori tih istih dramatičnih istorijskih okolnosti. U vlasti na svim nivoima od kantonalne do BiH armirali su stavove i odmah u startu, kada je prije nepunu godinu HDZ BiH predložio izmjene izbornog zakonodavstva, SDA je umjesto rasprave i dogovora uzvratila vlastitim prijedlogom. Smanjiti diskriminaciju ili povećati dominaciju, dva različita rješenja i oba zastala u BiH parlamentu, sa izvjesno je istim negativnim ishodom. A onda se SDA, kao i mnogo puta ranije, sjetila OHR-a. Može u određenoj fazi vjerovatno iskoristiti ured visokog predstavnika svoje ovlasti i nametnuti određeno rješenje koje bi bilo rješenje za ovu situaciju. Ukoliko OHR obnovi odavno napuštenu praksu nametanja, katastrofalno je rješenje za zemlju koja želi status kandidata u EU, odgovaraju iz HDZ-a. Odbacuju optužbe da je njihov prijedlog preteča podjele zemlje, već samo zaštita najmalobrojnije konstitutivnog naroda da im predstavnike u vlasti ne biraju drugi. U dva mandata već iskusili slučaj Komšić, koji ozbiljno prijeti da se ponovi i u oktobru, žele kompromisnu zakonodavnu zaštitu. Oni koji traže da se OHR ponovo miješa, ja mislim da je to alibi politika i da to ne vodi ničemu. A OHR se već umiješao tamo gdje je kriza neadekvatnog izbornog zakonodavstva kulminirala, u Sarajevu. Valentin Incko sa saradnicima daleko od javnosti organizuje sastanke federalnih političkih lidera i ne oglašava se za sada. Da li samo pokušava da odblokira federalni parlament, kojeg u posljednje vrijeme sve češće bojkotuju i SDA i HDZ, ili priprema teren da se napokon nakon decenije održe izbori u Mostaru? Šta god da čini, može biti samo posrednik domaćim političarima, upozoravaju i u SNSD-u. Gotovo nevjerovatno da neko u ovom dobu traži od međunarodne zajednice da nametne rješenje za izborni zakon. Mislim da bi to konačno trebalo da doživimo još i da onda definitivno kažemo, ovo je Bosna i Hercegovina koju upravlja niko. Analitičari u BiH odavno već prestali su da upozoravaju, podsjećaju da se u izbornoj godini zakonodavstvo ne mijenja, ali samo u demokratskim zemljama. Kad se svi pobrani isključivo svoj politički stav ili prijedlog izmjena izbornog zakona, ja sam sve bliže razmišljanju da bi u konkretnom slučaju OHR morao reagovati, ali bi morala biti i određena politička sankcija prema onim koji ne ispunjavaju odluke Ustavnog suda. I kako god se završi najnovija saga o izmjenama izbornog zakonodavstva, jedno je izvjesno, Centralna izborna komisija će početkom maja raspisati opšte izbore. Oni će biti održani 7. oktobra. Bude li izmijenjeno zakonodavstvo, Jakob Finci i Dervo Sejdić moći će da se kandiduju za članove predsjedništva BiH. Mostar možda više neće biti grad slučaj. I klub Srba u Federalnom domu naroda napokon bi mogao biti popunjen. U suprotnom, sve navedeno bit će upitno, pa i implementacija izbornih rezultata, prvenstveno u Federaciji BiH.